Zašto je važno da imate kandilo u kući? Prvo, zato što je naša vera svetlost. Rekao je Hristos, ja sam svetlost svetu. Svetlost kandila opominje nas na svetlost kojom Hristos obasjava duše naše. Drugo, da nas podsjeti na svetlost karaktera onog svetitelja pred kojim palimo kandilo, jer su sveci nazvani sinovi svetlosti. Treće, da nam služi kao ukor za tamna dela naša i zle pomisli i želje i da nas pozove na put evanđeljske svetlosti, da bi se potrudili tako sa revnošću oko zapovesti svetiteljeve, tako da se svijetli vaše videlo pred ljudima, da vide vaša dobra dela. Četvrto, da to bude vaša mala žrtva prema Bogu, koji se sav žrtvovao za nas, jedan majušni znak velike blagodarnosti i svetle ljubavi naše prema onome od koga u molitvi prosimo i život, i zdravlje, i spasenje, i sve ono što samo bezgranična nebeska ljubav može dati. Peto, da to bude strašilo zlim silama, koje nas napadaju i ponekad i pri molitvi i odvode nam misli na drugu stranu od našega Tvorca, jer zle misli vole tamu i tržu se svake svetlosti, naročito od one koja je namenjena Bogu i njegovim ugodnicima. Šesto, da nas podstakne na samopregorenje, kao što jele i fitilj gore u kandilu, pokorni volji našoj, tako neka gore i duše naše, plamenom ljubavi u svim stradanjima, pokorni vazda volji Božjoj. Sedmo, da nas nauči da kao što kandilo ne može da se zapali bez naše ruke, tako ni naše srce, to unutrašnje kandilo naše, ne može se zapaliti bez svetog ognja Božje blagodati, ma bilo ispunjeno svim vrlinama, jer sve su vrline naše kao gorivo, a od Boga je oganj koji ih zažiže. Osmo, da nas opomene da je Tvorac sveta pre svega stvorio svetlost, pa onda sve ostalo po redu. I reče Bog, neka bude svetlost. I bi svetlost. Tako mora i na početku našeg duhovnog života. Prvo da se zasija unutra u nama svetlost Hristove istine. Od te svetlosti Hristove istine posle stvara se i niče u nama radost i svako dobro. Svetlost Hristova neka i vas osvetli. Vladika Nikolaj Velimirović, Misionarska pisma. Ako vam se svidao ovaj video, ostavite nam komentar, pretplatite se na naš kanal i podelite video na svoje Facebook profile.